Posle pet uzastopnih pobjeda u tekućoj sezoni prve Futsal lige Srbije, Ekonomac je kao gost u meču šestog kola igrao nerešeno sa Smederevom 3-3. Tri puta je kragujevački tim bio u vodstvu, ali to, kako se ispostavilo na kraju, nije bilo dovoljno da se savladaju borbeni igrači smederevskog tima. Prvi gol na utakmici viđen je u 8. minutu, kada se u strelce upisao Simić. Domaćin je izjednačio efektnim golom Cvetanovića u 15. minutu, a samo 10 sekundi kasnije Rajčević je doneo novu prednost Ekonomcu. Na odmor se otišlo sa nerešenim rezultatom, pošto je Stojković u 18. minutu uspeo da savlada Aksentijevića. U drugom poluvremenu mrežu Smedereva pogodio je Surugžić, da bi konačan rezultat 3-3 postavio Ristić u 33. minutu. Teška utakmica za nas. Mi smo znali da, obzirom na termin odigravanja utakmice, samo dva dana po povratku, faktički nepuna dva dana po povratku iz Slovenije, znali smo da je ekipa prvo psihološki dosta prazna, fizički dosta izmorena i računali smo opet da će taj individualni kvalitet doći do izražaja. Međutim, ispostavilo se da je ekipa Smedereva bila strpljiva, čekala neku svoju šansu, čekala neke greške. Greške su plodovi, golovi su plodovi naših grešaka, tako da mora čestitati Smederevu koji je tačno znalo šta su njihove šanse i do kraja su uspeli da izdrže u tom konceptu. Nismo poštovali neke dogovore, nismo imali disciplinu u igri, verovatno je to posljedica velikog umora, ali pokušali smo i bez golmana, imali smo dve, tri čiste situacije, međutim ta realizacija je zatajila i u principu to su situacije koje se dešavaju i možda i većim ekipama od nas. Svesni smo da nije dobro da ne osvojimo tri boda, međutim pokušat ćemo da se odmoremo naredna dva, tri dana i spremno dočekamo sljedeću utakmicu. Bez obzira što je postignuti rezultat pomalo neočekivan, strateg aktualnog šampiona smatra da nema razloga za bilo kakav strah, odnosno da je i posle gostovanja u Smederevu Ekonomac taj tim koji je najveći favorit za osvajanje šampionske titule. Mislim da je svima jasno da je ove godine bilo samo pitanje da li će Ekonomac imati sve pobjede zabeležene ili neku utakmicu gdje neće izaći kao pobjednik i odneti sva tri boda. Tako da mislim da tu neće biti problema, ekipa Smedereva vjerojatno će imati nekih oscilacija, ali za sad im izuzetno dobro ide i moram da im čestitam na tom. Novu utakmicu Ekonomac će odigrati već u petak, kada će se od 19:00 u hali Jezero sastati sa Vranjem. U ponedeljak na istom mestu ljubitelje futsala i sporta očekuje pravi spektakl, jer će se u prijateljskom susretu sastati reprezentacije Srbije i Španije. Gostovanje evropskog prvaka bit će iskorišteno i za oproštaj od nacionalne selekcije Videna Bojovića, a uz njega u našoj reprezentaciji pojavit će se još osmorica igrača Ekonomca. U ženskom košarkaškom klubu Radnički došlo je do promjene trenera. Sporazumno je raskinuta saradnja sa Vesnom Despotović, koja je ekipu kragujevačkog prvoligaša predvodila u do sada 8 odigranih kola, tokom kojih je Radnički ostvario 3 pobjede i 5 poraza i sa tim skorom zauzima 8. mesto na tabeli. Umjesto nje, poverenje je ukazano Dejanu Kovačeviću, koji je u najvećem delu svoje karijere trenirao Novosadsku Vojvodinu kao i Proletar iz Zrenjanina, a bio je i selektor kadetske reprezentacije naše zemlje, odnosno pomoćni trener u seniorskoj selekciji. Kovačević će debi na kupi Radničkog imati u subotu u Jagodini, u duelu sa istoimenom ekipom, koja do sada nije uspjela da ostvari ni jedan trijumf. Košarkaše Radničkog večeras od 18:00 očekuje meč 7. kola H grupe Evrokupa, u kome će se kao gosti sastati sa Bizonsima u finskom gradiću Loima. Finci su uspjeli da ubeleže dve pobjede u Evrokupu, obe kao domaćini minimalnom razlikom. Savladali su Neptuna sa 63-62, a Spartak sa 74-73. U partiji pred Kragujevčanima najviše se istekao Robinson sa 24 poena, a uz njega su dvocifreni strelci bili Nutinen 13, Koti i Koivisto po 12 poena.
Prvi susret srpskog i finskog predstavnika imao je istorijski značaj za Kragujevčane. U drugom kolu Evrokupa odigrali su prvu utakmicu ovog takmičenja na svom terenu i slavili sa 92:89. Sa skorom od 4 pobjede i 2 poraza, Radnički zauzima drugo mesto na tabeli i eventualni uspjeh u večerašnjem susretu u najvećoj meri bi ga približio drugoj rundi takmičenja u Evrokupu. Po povratku iz Finske, kragujevački tim će se u nedelju u meču 10. kola ABA lige sastati sa ekipom Megavizure u Smederevu.